Podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za tov junadi, jagnjadi, jaradi i svinja u 2021. godini počelo je 1. februara i trajaće do 31. jula. Zahtev se, kao i do sada, podnosi Upravi za agrarna plaćanja. Podsticaji za utovljenu stoku po grlu isti su kao i u prošloj godini, iznose 15.000 dinara za junad, zatim 2.000 za jagnjad i jarad, kao i 1.000 dinara za tov svinja. U zahtev za podsticaje za grla predate klanici potrebno je podneti prijemnicu za otkupljena grla sa specifikacijom grla za koje se podnosi zahtev overen od strane klanice i nadležnog veterinarskog inspektora. Važno je napomenuti da u ovom periodu od početka februara do kraja jula stočari mogu ostvariti pravo na podsticaje ukoliko podnesu zahtev za najmanje 2 oteljene krave u periodu od 1. jula prethodne do 30. juna ove godine. Diplomirani inženjer Saša Stamenković, stručni saradnik za agroekonomiju u Poljoprivrednoj stručnoj službi Agroznanje u Zaječaru, kaže da se zahtev za ostvarivanje prava na podsticaje za svaku vrstu tovnih grla može u toku godine u pomenutom periodu podneti najviše 3 puta, i to za najmanje 3 grla po zahtevu za tovnu junad, najmanje 10 jagnjadi, jaradi ili svinja. U toku jedne godine moguće je ostvariti 20.000 dinara po oteljenoj kravi. Početkom februara krenulo je i podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za krave dojilje starosti preko 2 godine, koje pripadaju tovnim grlima čiste rase. U zahtev za podsticaje za krave dojilje podnosi se zapisnik o održanoj selekcijskoj smotri, overen od strane osnovne i regionalne odgajivačke organizacije, a visina podsticaja po grlu je 40.000 dinara.